Načelnica službe za zdravstvenu zaštitu dece i školske dece, pedijatar Radmila Pavlović-Radić, odgovorila je na neka roditeljska pitanja koja su u poslednje vreme sve učestalije. Za vakcinisanje dece prema određenim uzrastima postoji zakonska regulativa, precizno i tačno propisana i to je, kao i sve drugo što je zakonom propisano, znači obaveza nas zdravstvenih radnika da sprovodimo, a roditelja da se redovno odazivaju tim pozivima i da dovode svoju decu na vakcinaciju. Zapravo, ako bismo dozvolili da svako postupa prema svom nahođenju, viđenju, tumačenju korisnosti i eventualne štetnosti od vakcina, mi bismo imali jednu potpunu ugroženost, znači tog sistema sprovođenja imunizacije, i doveli bismo sami sebe u jednu potpuno nepoželjnu situaciju, a to je da nedovoljnim, neredovnim, neadekvatnim vakcinisanjem dece dobijemo ponovo zarazne bolesti, čak i neke koje se smatraju iskorenjenim. Trenutna situacija je takva i dosta se priča o tim takozvanim petovalentnim vakcinama koje jesu uvrštene od 1. januara 2014. godine u naš redovni kalendar vakcinacije, ali kojih redovno u distribuciji nemamo od strane Zavoda za javno zdravlje. Tako da oni roditelji koji su se odlučivali da im deca primaju ovu petovalentnu takozvanu pentaksim ili infarix vakcinu, su ovu vakcinu kupovali. Nažalost, u posljednjih nekoliko dana imamo situaciju da ni u slobodnoj prodaji, odnosno u našim apotekama, ove vakcine nema. Ali zato imamo redovnu distribuciju vakcine, klasične takozvane Torlakove vakcine, koju dobijamo preko naših zavoda za javno zdravlje i koje naravno naši mali pacijenti svakodnevno primaju. Znači, to je vakcina protiv difterije, tetanusa, velikog kašlja, dečje paralize. Deca za upis u prvi razred primaju praktično dve vrste revakcina, znači ponovljenih vakcina. Jedna je vakcina protiv difterije i tetanusa i naravno vakcina protiv dečje paralize koja se perosano, odnosno na usta, unosi. I druga je revakcina, MMR vakcina, odnosno to je revakcinacija protiv malih boginja, protiv rubeole ili crvenke i protiv zaušaka. Sistematski pregled obuhvata laboratorijske analize i utvrđivanje opšteg zdravstvenog stanja koje se unosi u karton i prati tokom školovanja. Deca sa rezultatima koji zahtevaju intervenciju i praćenje pozivaju se na redovne kontrole preko škole. Vakcinacija je neizbežna i obavezna, a sistem zdravstvene zaštite dece ažuran i organizovan.